Radi se o tome da već mjesecima skidaju sve tačke dnevnog reda. Određena planska rješenja koja se nalaze na ovoj sjednici i koja treba da se usvoje, samo tri planska dokumenta našem gradu donose prihod 9 miliona ljudi. 9 miliona. Koji su to planski dokumenti? Upravo oni koji su prošli sve procedure, kako skupštinske, tako javnu i stručnu raspravu i sve druge procedure. Ni na jednoj od tih procedura nije bilo primjedbi. I zašto onda ne može dalje to da ide na skupštinu? Danas jeste skupština usvojila sve tačke dnevnog reda. Danas mogu da kažem da jesmo pobijedili, da smo ih stjerali u ćošak, da smo ih natjerali da urade po slovu zakona, da jesmo danas pobijedili, ali to ne znači ništa sutra. Jer sutra su komisije koje ne prati javnost i sve mogu to da obore. E to je suština. Tako da danas ovo jeste pobjeda, ali može biti Pirova pobjeda. Zašto Pirova pobjeda? Zato što upravo na komisijama mogu drugačije da postupaju, da sve krijući mimo javnosti, mimo očiju kamera i građana, na kraju mene kao gradonačelnika, da to obore i da opet te tačke dnevnog reda ne budu na skupštini grada. Zašto su ovo danas uradili? Zato što su vidjeli našu reakciju. Zašto su ovo radili? Zato što su znali da pripremamo danas reakciju. I zato što javnost prati i građani vide. Zato što nemaju ni jednog argumenta, niti jednog argumenta za drugačije postupanje, koji je osnovan i zakonski. I zato je tako to urađeno. U redu. Danas mogu biti srećan, mogu biti malo zadovoljan, ali ne previše. I opet biti spremni na dalje borbe. Kada je ovakva skupština grada, gard se ne smije spuštati. Gard uvijek mora biti dignut, opreznost uvijek mora biti tu i uvijek morate biti spremni na još jednu prevaru, na još jednu obmanu koju oni pripremaju. Ono što je važno reći ovoj sjednici, da ona je strateški važna i da je strateški važno da sve jedna tačka dnevnog reda bude usvojena. Zašto je važno? Zato što se na ovoj sjednici nalaze subvencije u iznosu 2 miliona za grijanje, gdje je cilj da ekotoplane i toplane javno grijanje u Banja Luci ne poskupi. Strateški važno. Ako ova tačka dnevnog reda ne bude usvojena, grijanje će stati ako cijena grijanja ne poskupi. Mi nismo da cijena grijanja poskupi, pokušat ćemo tu da budemo brana, ali ako ova odluka ne prođe ili dovodi u pitanje grijanje ili određene dodatne namete građanima za koje nismo. O čemu se radi, treba da znate, kada pričamo o grijanju u Banja Luci. Drvna sječka je drastično poskupila i elektroprivreda je poskupila struju, što su samo 3 dodatna i 4 miliona na godišnjem nivou skupljih energenata koje koristi toplana. Zbog toga smo se odlučili na ovaj korak da damo dio posticaja u iznosu 2 miliona, a ostali 2 miliona da preuzmu ekotoplane, to jeste da trošak dijelimo 50-50. Ili izazove koje imamo da dijelimo 50-50. Ono što je važno i dalje na ovoj tački sjednice Skupštine grada, da se nalazi odluka o tome da gradimo u iznosu 10 miliona toplovodnu distributivnu mrežu nakon 40 i kusur godina koliko nije obnavljena i zanavljena u našem gradu. To je strateški opredjeljenje. Ako hoćemo da nam grijanje bude bolje, radimo na 3 segmenta. Ovim subvencijama, distributivno toplovodnoj mreži da ne gubi toplotu. To je važno. I naravno na energetskoj efikasnosti. Ove sedmice biramo prvih 5 zgrada kojima ćemo raditi fasadu, stolariju i sve druge stvari kako bi toplotu zadržali u stanovima naših građana. I to je važna stvar koju činimo. Ono što ponosom ovdje mogu reći, zašto je još ova sednica važna? Važna je zato što donosi prihode gradu od oko 11 miliona. Ako ova skupština grada i ta većina predvođena SNSD-om skine te tačke, uskratit će Banja Luku za 11 miliona. Uvešće u ciklus 6 mjeseci bez jedne odluke koja donosi prihode. To su najveće i najgore moguće sankcije prema našem gradu. Prošli smo prvu prepreku, kolegijum. Narodna prepreka su komisije. Zašto je ova sjednica važna? Zato što se ovdje po prvi put nakon 15-20 godina, i želim to sa ponosom da kažem, dragim studentima najboljim,
dragim srednjoškolcima najboljim, da je grad Banja Luka donio čvrstu odluku o povećanju stipendija sa 80 maraka na 100 maraka, sa 130 na 150. Zavisno po kom osnovu naši srednjoškolci i studenti primaju te stipendije. Po uspjehu, po tome zato što su iz ranjenih kategorija ili su socijalno ugroženi po raznim pitanjima. Po tim osnovama, po sva tri osnova, povećavamo iznos stipendija na mjesečnom nivou. Trebaće nam na godišnjem nivou 400.000 maraka za to, ali smo spremni. Spremni smo ako budžet bude išao ovako kako mi planiramo s ovim tačkama. Ako zatvore punjenje budžeta kao što rade, dovešće i plate i davanja i stipendije, sve druge stvari pod upitnikom. Mi moramo da idemo prema naprijed, iako nas oni koče. Ali su sve ovo odluke koje se nalaze na dnevnom redu. Kako mi radimo odgovorno, želim to da znate. Pa predložimo odluke koje donose 11 miliona u grad, a onda isto planiramo određene troškove i davanja u korist naroda i građana. To je jedno mudro i racionalno vođenje grada. Ali naravno, ako vam neko kvari prihodovnu stranu, onda vi rashodovnu u korist građana ne možete da povećavate. A mi rashodovnu uvijek povećavamo korist građana, nikad u korist nas, što je uvijek bio slučaj prethodnih puta. Ovo su sve važne odluke, sve strateški bitne odluke. Ovdje se na ovoj sjednici nalazi odluka o javnom prevozu. Ako ne dođe do dogovora za javni prevoz, grad ne može da da dodatnih pola miliona za avgust, jer smo ovih pola miliona kojih ni nemamo potrošili, trošimo u mjesecu julu. Ne za novi javni prevoz, ne za javni prevoz sa klimama, ne za bolji javni prevoz, nego samo da bi ovaj postojeći, koji nije najbolji na svijetu, održali i zadržali. Zato predlažemo novi ekonomski cjenovnik, koji treba samo jedno da uradi. Samo radničke karte, njihova cijena se mijenja. I pojedinačni, studentske, srednjoškolske, penzionerske, ostaju iste, neće osjetiti ni jednog pfeninga povećanja. To je važno reći. Prema tome, mnogo važna sjednica koja donosi prihode, koja donosi strateški važne odluke, neradna nedjelja. Zašto se neko plaši da o neradnoj nedjelji se raspravlja u Skupštini? Ja pozivam sve odbornike da usvoje odluku o neradnoj nedjelji, mi opet stojimo za te odluke. Usvojite to. Svejedno, ne podržavate Draška. Ako mislite da je loše, pa predložite tamo, evo, meni ćete napraviti štetu, svejedno to želite. Ako bude dobro, pa recite da ste i vi to uradili. Tako da i oni mogu da donesu sebi pobjedu. Ako je loše, kaže, to je predložio gradonačelnik, ako je dobro, kaže, pa mi smo to podržali. Ajte to da uradim. I tu odluku smo ovdje predložili. Nismo odustali ni od izgradnje parka. Izgradnja parka najvećeg je naš imperativ. Ali je potrebno da se mijenjaju određeni planski dokumenti u tom pogledu. Stoga, pozivam da sve ove procedure idu u tom pravcu i da raspravljamo na Skupštini grada o tome. Ali vam kažem, pritisak je urodio plodom, popustili su, stjerani su ćošak. Ali traži prvu krivinu da nas opet prevare. Naredna krivina su komisije. Zato ću ja pozvati sve medije, a organizovat ću lično medije da prate uživo sve komisije. Sve komisije, nek znaju odbornici, bit će praćeni uživo, da se čuju diskusije. Jedna kamera može ići kod mene uživo. Mene se jedno prati pola miliona ljudi i gledanje od mnogih medija. Može ići na sajt grada, pa ćemo prenositi odatle. Ali sve komisije će morati ići uživo. Da vide ljudi kako pojedini ljudi čute i samo ne dignu ruku ili obore tu odluku. Moramo da se borimo na sve moguće načine. Da je danas ostalo ovo kako su mislili da će ostati i taktiku koju smo pripremali za pola tri ujutru, značila je odlazak pred one stranke, one pojedince i one ljude koji ovo blokiraju. Značila je potpunu identifikaciju onih ljudi koji ovo rade, imenom i prezimenom i slikom i fotografijom. Svih onih ljudi koji skrnave rođeni grad ili grad u kojem su rođeni, ali bar grad u kojem žive. Nešto od to dva istine. Tako da smo spremni, naše političke demokratske snage su u pripravnosti. U pripravnosti. Spremni smo svakog trena na borbu za Banja Luku i za naše interese. Jer znamo koliko ovo se važi. Hvala. Imao je pune dve godine.
Zašto to nije uradio? Ja ga pozivam. Ja sam spreman sada, kad on meni da tu inicijativu, da odmah prihvatim da idem u bitku. Spreman sam da odmah predloži na skupštinu. Što to ne radi? Poslije izbora ćemo samo biti gore. Ja ću biti kandidat na listama koji će imati od svih u Republici Srpskoj najveću podršku. Na onom mjestu gdje jesam. I to je svima jasno. I moja podrška bit će neupitna i najveća. A njegova će biti mnogo manja nego moja. Hoće li da njegov opoziv ili on će se odreći mandata narodnog poslanika. Prema tome, imao je 2 godine, 2 puta 365 dana. Imao je čitavu ovu godinu. Imao još 1-2 mjeseca. Ja sam u svakom trenutku spreman na borbu. U svakom trenutku sam spreman da zabilježim još jedan svoj politički rekord po broju glasova. I dokažem najveću podršku građana po rejtinzima, istraživanjima i permanentnoj komunikaciji s građanima. I svim anketama koje radimo svakodnevno, u šta ulažem i lična sredstva, da svaki dan pratim se, bavim profesionalno ovim, govore da je moja podrška neupitna i trajna u Banja Luci. A ja ću dati sve, ne samo da ostane tako, nego da se to povećava. Uradili smo najbolje odluke. Oko 55.000 građana je direktno dobilo novu podršku od grada. Plus 45.000. Koje određena davanja koje daje grad smo osnažili, govori da smo do 100.000 porodica i građana direktno došli kroz udžbenike, prevoz, kroz sufinansiranje vrtića, kroz porodilje, kroz sve stvari koje radimo. Plus što gradimo mostove, ulice, škole, što smo oslobodili Banja Luku, što je nikad Banja Luka vedrija i veselija sa koncertima, festivalima, evo ljetom u Banja Luci, proljećem u Banja Luci. Ljudi žive Banja Luku i podržavaju rad nove gradske uprave. Prema tome, to je samo šuplja priča, ali ja to želim da on to uradi. Da još jednom dokažem koliko ne zna i koliko ne mogu. I još jednu stvar vam kažem. Ušao je u borbu sa mnom. Evo moram vam reći. U političku borbu sa mnom je ušao Zoran Talić, nekad predsjednik Skupštine. Vidite li vi njega igdje na mapi? Ja ga ne vidim, političkoj. Vidite li Igora Radojića igdje na mapi? Borio se sa mnom, nema ga nigdje. Naredni je Đajić. Jeste me razumili? Eto, tako da je taj čovjek naredni i to je moja satisfakcija. Ja sam sad rekao, ajte da pratimo ko će prije da popusti i ko će prije da politički nestane. I koga prije neće biti. Pa neće biti njega. Naravno da ga neće. On već ne postoji. Samo to izbori treba da kažu. To je čovjek koji nema nikakvu odgovornost. Čovjek koji se potpuno neprirodno ponaša. A neprirodno se možete ponašati ako Bog zna s čim se služite i šta radite. Ali to je nečija druga stvar, nije moje. Ali ono ponašanje njegove, izjave i određene stvari, i to sam onda rekao i ponovit ću, čovjek koji se predstavlja ambasadorom djece sa Down sindromom, kaže djeca koja su oboljela od Down sindroma, to kaže doktor. I napomenuo sam, djeca sa Down sindromom ne mogu oboljeti, ona su rođena kao takva. To je stanje i sindrom, ne bolest i oboljenje. Doktore, na čemu si i hoćeš to shvatiti i naučiti? Ja ozbiljno to pitam, ne da vrijeđam. Onda kaže dalje, da smo mi kao veći invalidi nego ta djeca. To je on rekao. Znači, mi kao smo veći invalidi nego ta djeca. Niti su ta djeca, niti mi invalidi. To su divna djeca koja imaju određene poteškoće u razvoju. I to je jedini ispravni terminološki naziv. Kakve su to diplome koje on stekao? Čije su to diplome? Je li kupio od nekog? Kako je stekao? Kome predaje? Koga uči? Koga edukuje? Ko je taj čovjek? I mora da završi svoju političku karijeru na 2 načina. Političkom penzijom koja će biti posljedica njegovog zatvorskog pritvora, odlaska u zatvor i hapšenja zbog svega što je radio. Tačka i amen.